U objektu Naša radost predškolske ustanove u popodnevnim satima će boraviti deca roditelja koji rade u kanadskoj kompaniji MDG i čije radno vreme počinje od 15 sati i kasnije, kao i deca zaposlenih u drugim firmama kojima odgovara ovo radno vreme. O njima će za početak brinuti tri vaspitačice. U ponedeljak 7. marta krećemo sa popodnevnom smenom na inicijativu MDG-a. Imamo negde oko 25 dece za tu popodnevnu smenu koja će biti raspoređena u dve grupe, jedna mešovita grupa i jedna jaslana grupa. Konkurs je inače još uvek u toku za ostale roditelji koji su zainteresovani, tako da ćemo do srede razmatrati i za druge roditelje. Po preporukama Ministarstva prosvete menjamo i režim dana, odnosno dnevne aktivnosti, tako da će doručak od 7. marta krenuti od 8:30 do 9 časova, užina će biti pred spavanje u 11 časova i ručak će da krene oko 13:30 do 14 časova u svim objektima ustanove Miša Cvijović. Osim rada u popodnevnoj smeni u objektu Naša radost, kapaciteti će biti prošireni i u vrtićima u Kolovratu i Brodarevu, gde će biti formirana po jedna nova grupa. Zbog velike zainteresovanosti roditelja gledali smo da izađemo u susret. Nažalost, moći ćemo jedan mali broj dece da primimo u jaslanu grupu na Kolovratu. To će biti 2020. godište mlađa jaslana grupa i oni startuju 7. marta i u Brodarevu. Četvoročasovni rad će biti organizovan od 11 do 15 časova. To je projekat Ministarstva prosvete, Centra za socijalni rad, opštine i nas. Ta već grupa jedna funkcioniše u Crvenom krstu i to je druga grupa koju otvaram. Uprkos uvođenju novih grupa, na listi čekanja za upis u vrtić je oko 90 dece. Redovan konkurs kreće preko e-uprave od 1. aprila, ali će konkurs biti za jako mali broj dece, uglavnom mlađa jaslana grupa. Mislim da ostali kapaciteta nećemo imati. Od februara na predlog opštinske vlasti roditelji koji imaju troje i četvoro dece imaju olakšice prilikom plaćanja boravka dece u vrtiću. Roditelji su dužni da iz dečije zaštite donesu potvrde da je dete treće po redosledu rođenja ili četvrto. Za treće dete je 30% popusta, za četvrto dete je besplatno. Predškolska ustanova je nabavila opremu za kuhinju vrednu oko 1.700.000 dinara, zahvaljujući kojoj su se stekli uslovi za izmenu jelovnika, u kome će u buduće biti manje zastupljena industrijska peciva i slatkiši, a više zdraviji proizvodi koje će pripremati zaposleni u kuhinji vrtića.